Radost koju dele roditelji prilikom dolaska novog člana porodice deli i u opštini Šid i za svako novorođenče predviđena je određena vrsta novčane pomoći. Stefanija, prva ćerkica Nade Trbojević i Predraga Stevića, na svet je došla 4. januara i prva je beba rođena u 2021. na teritoriji Šidske opštine. Njenim roditeljima uručena je poklon čestitka u ukupnom iznosu od 80.000 dinara. Želeo bih u ime moje porodice da se zahvalim predsjedniku opštine Šid i celokupnoj ekipi što ste došli da posjetite moju porodicu. Hvala. Prilikom posete prvoj bebi, predsjednik opštine Šid Zoran Semenović je pored novčane čestitke uručio i prigodne poklone maloj Stefaniji i njenim sestrama. Pre svega, porodica jeste stub našeg društva. Da bi se porodica razvijala, moramo da imamo što više dece koja će u budućnosti da pazi na nas, dece koja će se razvijati, a na nama starijima jeste da obezbedimo normalno detinjstvo, da obezbedimo vrtiće, da obezbedimo školovanje, a na toj našoj deci koja će porasti, hvala Bogu, i da budu svi živi i zdravi, jeste da nastaje ovaj put, kao što smo ovdje u porodici koja ima troje male dece ukupno. Treba da radimo na tome da sve porodice u Šidskoj opštini budu sve veće i veće, a da se mi koji vodimo lokalnu samoupravu potvrdimo da im obezbedimo pre svega mogućnosti njihovim roditeljima za rad i zapošljavanje, a deci za normalno detinjstvo. Tokom protekle godine na teritoriji Šidske opštine rođeno je ukupno 229 beba, a ove godine nadamo se da će rode češće posećivati mlade šidske porodice.